Zbog sumnje da su počinili krivično delo izazivanja opšte opasnosti, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu uhapsili su SM 34 godine i NJ 31 godina iz Vrnjačke Banje. Oni se sumnjiče da su juče u Adranima kod Kraljeva nakon kraće rasprave sa 83-godišnjim meštaninom zapalili njegov bungalov. U ovom požaru nije bilo povređenih, bungalov je potpuno izgoreo, a osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Kraljevu.